Dobro večer, uvaženi gledaoci. Pratite Centralni dnevnik, ovo su naslovi dana. Na Morači počela rušenja nelegalnih objekata Montenegro Petrola za proizvodnju šljunka. Premijer i ministri poručuju da tu neće stati. Sve protivzakonite aktivnosti ćemo suzbiti. Ako bude trebala cijela vlada će biti na svakoj lokaciji gdje treba nešto da se sruši, da se sravni sa zemljom. ODT provjerava navode premijera da je Radu Miloševiću u zatvoru prijetio optuženi za ubistvo Mario Miloševića nakon njegovog komentara na to što je kod bivšeg direktora uprave Carina i njegovog partijskog kolege pronađena marihuana. Niko nikad nije dobio jedan mandat da radi protiv zakona. Vidjet ćemo šta će biti u tom slučaju. Meni je od početka tu sve sumnjivo kad je riječ o ovome što sam pročitao. Ja imam samo komentar, on nije sam, tamo je više osoba. DPS u naredna tri dana najavljuje ime kandidata za predsjednika države. Pisac Đuro Radosavović smatra da taj potez čekaju i demokrate kako bi odlučili o svom. Jer Pečić, ako se Milo kandiduje, mislim da nema prostora za neki manever, odnosno nema prostora za veliki broj glasova. Više od 36.000 ljudi poginulo u zemljotresima u Turskoj i Siriji. Potraga za preživjelima se nastavlja, učestvuju i spasioci iz Podgorice i Nikšića. U određenim trenucima postoje i nemiri, i nervoze, i ljutnje, i intervencije policije, obzirom da samo uklanjanje svih objekata, odnosno pronalazak stradalih, ne ide baš onim tempom koji bi onda možda oni željeli. Pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost do 16 stepeni. Na rijeci Morači rano jutros počelo je rušenje nelegalnih objekata za proizvodnju šljunka. Uz prisustvo premijera Dritana Abazovića i nekoliko ministara iz njegove vlade, inspekcija je rušila postrojenje Montenegro Petrola. Poručeno je i da ovo nije kraj rušenja, da će biti srušeni svi nelegalni objekti, te da će se stati na kraj građevinskoj mafiji. Jake policijske snage Centra bezbjednosti Podgorica obezbjeđivale su lokaciju na kojoj su jutro su uklonjeni objekti firme Montenegro Petrol u vlasništvu Podgoričanina Raja Šuškavčevića. Premijer u tehničkom mandatu sa svojim ministrima obišao je lokaciju i poručio da je vlada odlučna da stane na put i nelegalnoj eksploataciji šljunka, ali i nelegalnoj gradnji. Više nema nikakve šale sa državom i svaki vid mafije već je napadnut, ali ćemo sad odlučnije preduzimati korake. Bilo je određenih obstrukcija, bilo je određenog javaškog u prethodnom periodu. Stajemo tome na kraj. Ako bude trebala cijela vlada će biti na svakoj lokaciji gdje treba nešto da se sruši, da se sravni sa zemljom. Sve protivzakonite aktivnosti ćemo suzbiti. Uspjeli smo da proglašenjem javnog interesa stvorimo pravni osnov, da krenemo u ove aktivnosti i da ono što su bile smetnje i unutar sistema, dakle, ali i van sistema i od strane drugih institucija, onemogućimo. Svima poruka, sa državom se nemojte igrati jer je ovo država. Crna Gora mora da bude država, da brani svoju imovinu. Oni koji su navikli da je pljačkaju, neka to zaborave, neka zatvore tu stranicu. Sa druge strane, pravni zastupnik firme Montenegro Petrol Nikola Martinović za našu televiziju kaže da građani mogu da vide da se metoda Sava Male u Beogradu, kada su se bez dokumentacije rušile kuće da bi se izgradio Beograd na vodi, sada može vidjeti i u Crnoj Gori. Međutim, u Beogradu su to radili pod okriljem noći, sa fantomkama danas u Crnoj Gori ruše bez bilo kakvog dokumenta, bez bilo kakve odluke nadležnog državnog organa i srećom i po firmu čija se imovina danas uništava, to rade poznati ljudi. Jeste ih vi svesni imili, pa će specijalni tužilac kojem je već podnijeta krivična prijava zbog današnjeg događaja nastaviti dalji rad na ovom predmetu. Martinović kaže da za ovakvu akciju ne postoji ni jedan dokument, ne postoji rješenje o rušenju, te da je ovo motivisano odlukom Osnovnog suda koji je prošle sedmice donio odluku da ova separacija može da radi do daljnjeg, to jest do rješenja imovinskog spora koji se vodi. Oni su da imaju rješenje o uklanjanju, trebali sve te mašine da razmontiraju kako ne bi nanosili bespotrebnu štetu vlasniku mašina. Međutim, kao što vidite, oni mašine ne uklanjaju, već ih lome. Što će biti poseban tužbeni zahtjev koji će naravno platiti građani Crne Gore. A na najavljenu tužbu firme Montenegro Petrol Abazović poručuje da se ne plaši. Ja sam spreman na to. Gdje god je pljačkana država, pojave se dva advokata, između ostalih jedan i jutros bio tu. Gdje god se pljačka država Crna Gora, na svakom mjestu gdje se pljačkala država Crna Gora, od Telekoma, drugih mjesta, pojave se dva čovjeka. Jedan i jutros bio tu.
sa zadovoljstvom čekamo tužbu, idemo na sud, država neće biti u defanzivi, neka sud na kraju odluči. Ni jedan od ovih objekata nije upisan u katastar. Ponovo je Abazović optužio i glavni grad da je odgovoran za nelegalnu eksploataciju šljunka koja se godinama, kako je kazao, odvijala na ovom području. Ja pozivam opet, već je uprava policije preduzela određene aktivnosti, da preduzmu aktivnosti protiv glavnog gradskog arhitekte i sekretara za urbanizam opštine Podgorica i gradonačelnika glavnog grada. Dakle, oni su htjeli da prevare sistem i da konceptom montažnih objekata dozvole nelegalnu eksploataciju šljunka. Najavio je da će, nakon što riješi problem nelegalne eksploatacije šljunka, preći na šume. A umjesto sa šumama i sjednica Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije počela je pričom o šljunku. Ako ne bude sudskog epiloga, sav trud bit će nizašta, poručili su iz vlade, a ukazano je još jednom i na problem snabdijevanja Primorja vodom tokom ljetnje sezone. Kada se prešlo na šume, premijer je rekao da to predstavlja obimniji problem nego u slučaju šljunka i da treba krenuti u njegovo rješavanje. Da će ova borba biti mnogo opasnija, mišljenja su i ekološki aktivisti. Nakon rezultata ostvarenih na sprječavanju nelegalne eksploatacije šljunka na Morači, treba pojačati aktivnosti i na rijeci Lim, jer taj problem uzima maha i u Beranama, poručeno je na sjednici Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije. Iz regionalnog vodovoda upozorili su da će kao posljedica eksploatacije tokom ljetnjih mjeseci nedostajati vode. A dok premijer Abazović poziva državne organe i NVO sektor da kažu na kojim lokacijama treba da se interveniše, ministar bez portfelja Zoran Miljanić apelovao je na tužilaštvo da se aktivno uključi u rješavanje problema eksploatacije. Imaćemo problem, taj nedostatak vode, a to je nekih 100 do 200 litara sekundnih. U mjesecima to je jul, avgust i jedan dio početka septembra. Treba cijelo Primorje da ostane bez vode, da bi mi se nešto tu koprcnuli, glavni grad i nije glavni grad. Sve je trebalo srušiti sa zemljom. I kraj priče. Ako nema sudskog epiloga, ako se ne obešteti država i ako neko ne bude odgovarao za sve ovo, onda je ona narodna, veli džaba smo krečili, plašim se da će na tome da se negdje završi. Ipak, glavna tema sjednice bila je nelegalna eksploatacija šuma ili, kako premijer kaže, borba protiv šumarske mafije. Abazović je kazao da je samo u toku posljednje dvije godine podneseno preko 90 prijava u ovoj oblasti. Ja sam dobio ovdje opsežnu informaciju koja je tajna, istina, iako ovdje ništa tajnog nema. Koje su sve firme, ovdje ima više firme no što radi šljunak, koliko ja mogu ovako odokativno da vidim. Koje vjerovatno sve nisu neregularne, to je istina, ovo su operativni podaci, ali mi moramo preko uprave za inspekcijske poslove, preko uprave za šume, da napravimo spisak. Premijer je naveo i da protiv bivšeg rukovodstva uprave za šume postoji prijava koja se prema njegovim riječima broji milionima eura. Ministar financija Aleksandar Damjanović je kazao da je za prevazilaženje ovog problema potrebno da od uprave prihoda i carina dobiju analizu izvoza u periodu od nekoliko godina unazad. Negdje bi nam to bilo onako dobro došlo za analizu ovih podataka koji se ovdje vide, kako bismo negdje mogli samo da naslutimo i da negdje idemo sa mjerama vezano za razmjeru. Ne samo bespravne sječe i građe, već definitivno i onoga što je ishodište ove bespravne sječe, a to je nelegalni izvoz drveta, vjerovatno prije svega na Kosovo i u Republiku Albaniju. Borba protiv eksploatacije šuma bit će mnogo teža nego ona za šljunak, mišljenja su aktivisti Aleksandar Dragićević i Vuk Vujsić. Za eksploataciju šljunka znali smo gdje se nalazi i znali smo ko su. A u šumi kad odete, vrlo je problematično kad nenaoružani zateknete 10 do 15 lica za koje i ne znate jesu li naoružana ili nisu. Nijesu ni malo naivni, ovi sa šljunka nijesu ni oni naivni, ali ovdje imaju ljudi koji jednostavno su navikli da godinama zarađuju 1000 ili 2000 eura dnevno. Naravno, to je direktno, ako njega nije strah da prebije šumara i ode u zatvor godinu dana, vrati se i to opet radi, neće ga biti strah da to radi ni običan civil.
Poljoprivrednici i kompanije imali bi koristi od pristupanja Crne Gore otvorenom Balkanu, jer bi se između ostalog smanjili monopoli i korupcija, ocijenio je resorni ministar Vladimir Joković tokom medijskog brifinga u Vili Gorica sa kolegom iz Sjeverne Makedonije Ljupčetom Nikolovskim. On je naveo da su potpuno neopravdane procjene da bi se eventualnim ulaskom uništila ekonomija Crne Gore, jer je najbolji primjer da se to neće desiti upravo Sjeverna Makedonija. Jelena Stanković detaljnije. Otvoreni Balkan je isključivo ekonomsko, a ne političko pitanje. Poruka je ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Crne Gore Vladimira Jokovića. Kaže da bi se ulaskom u Otvoreni Balkan smanjili monopoli i korupcija i da bi se fitosanitarni nalazi i ispravnost hrane vršila na mjestu istovara, a ne na granici. Zaista sam veliki zagovornik pristupanja Crne Gore Otvorenom Balkanu, prvenstveno zbog toga što to služi najviše i najviše koristi od toga bi imali poljoprivredni proizvođači i poljoprivredni sektor. On je naglasio da bi u slučaju da je razgovarao sa predstavnicima Srbije ili Albanije, kritičari rekli da je to velikosrpska ili velikoalbanska priča, a da je Sjeverna Makedonija primjer da je Otvoreni Balkan čisto ekonomska priča, što potvrđuje i Jokovićev kolega iz Sjeverne Makedonije, Ljupče Nikolovski. Ne znamo dakle je to dolazi da je riječ o politici. Izvoz Sjeverne Makedonije, od kada je postala članica, porastao je 34% prema Srbiji, a 15% iz Srbije u Sjevernu Makedoniju. Ovo je ekonomska, a ne politička tema. Inicijativa koja nam omogućava da sprovedemo ideje iz 21. vijeka, slobodan protok robe i ljudi. Na pitanje da li vlada u tehničkom mandatu ima legitimitet da odlučuje o Otvorenom Balkanu, Joković kaže. Naravno da vlada u tehničkom mandatu, zovete, ovo je vlada koja ima mandat, ona ima mandat, sva ovlašćenja ima, samo ne može u slučaju da raspušti skupštinu, ostalo sva ovlašćenja ima. Joković se osvrnuo i na povlačenje sredstava iz programa IPART koji nudi bespovratnu podršku za razvoj poljoprivrede, a koja, kako kaže, nije na zadovoljavajućem nivou. Situacija u Sjevernoj Makedoniji je potpuno drugačija. Mi smo od IPART 2 programa, ostalo je nepovučenih 23 miliona i sad je raspisan javni poziv i pozivam sve poljoprivredne proizvođače u Crnoj Gori da apliciraju, da dobiju ta sredstva kako bi ih u toku ove godine iskoristili. Naravno, ja ću vjerovatno sa ministrom financija poći u Brisel i zamoliti, ako ikako moguće, da produžimo ta povlačenje IPAR 2 za još jednu godinu. Mi smo lideri u iskorištenosti IPART 2 programa. Do sada smo zaključili ugovore za 98% budžeta koji nam stoji na raspolaganju. Joković je najavio da će se država obračunati sa građevinskom mafijom i stati na put nelegalnoj eksploataciji šuma, nakon čega je uslijedilo pitanje da li će isti tretman imati i kamenolom Platac u vlasništvu Car Investa Marka Carevića. Ovdje prvo treba razgraničiti šta je legitimno i šta ima dozvole za rad i ko je ispoštovao neku proceduru i dobio dozvolu za rad. Poručuje da Crnu Goru hoće da učini državom vladavine prava i da ne postoje različiti aršini ni po jednoj osnovi. Premijer Dritan Abazović kaže da je sva priča oko bivšeg direktora Uprave prihoda i carina i funkcionera URE Rada Miloševića, koji u pritvoru ostaje do daljnjeg nakon odbijene žalbe apelacionog suda, uperena protiv njega i vlade, te da se nada da će zajedno sa Europolom otvoriti Pandorinu kutiju. Na pitanje Irene Radulović kako komentariše to što je u ćeliji Miloševića pronađena marihuana, Abazović odgovara da se na našoj televiziji ne može čuti kako je Radu prijetio optuženi za ubistvo Mario Milošević. U provjere ovih navoda premijera potom je krenulo podgoričko tužilaštvo, a iz X-a su saopštili da je zatvorski čuvar čuo galamu, ali da su pritvorenici sve negirali. Osnovno državno tužilaštvo provjerava navode premijera Dritana Abazovića da je bivšem direktoru Uprave prihoda i carina Radu Miloševiću u Spuškom zatvoru prijetio pritvorenik Mario Milošević. To nam je potvrđeno iz Podgoričkog osnovnog državnog tužilaštva, a nakon jučerašnje izjave Abazovića koji je odgovarao na naše pitanje kako komentariše to što je kod Rada Miloševića u ćeliji pronađena marihuana. To nije pitanje za mene. Dakle, pa dobro, on je vaš partijski kolega? Pa jeste moj partijski kolega, ali... A bio, izvinjavam se, bio državni funkcioner? Jeste, bio je državni funkcioner, ali niko nikad nije dobio mandat da radi nešto protiv zakona. Niko nikad, ovo govorim i u ime možda i drugih vlada, niko nikad nije dobio jedan mandat da radi protiv zakona
Vidjet ćemo šta će biti u tom slučaju. Meni je od početka tu sve sumnjivo kad je riječ o ovome što sam pročitao. Ja imam samo komentar, on nije sam, tamo je više osoba. Odgovarajući na pitanje, Abazović je kazao kako u našoj medijskoj kući se neće čuti prema njegovim tvrdnjama da je Radu Miloševiću prijetio pritvorenik Mario Milošević. Stvar koju nećete čuti na vašoj televiziji jeste da mu je pretio ubica Mario Milošević. A ne, to nećete čuti na vašoj televiziji zato što je cilj da se od toga, vjerujte, ti natpisi, samo da budemo vrlo jasni, nemaju veze sa gospodinom Miloševićem, niti sa dešavanjem u Ziksu gdje ima mnogo nepravilnosti i gdje također pokušavamo sve da suzbijemo. Sve što se desilo od trenutka kad se desila ta afera upereno je direktno protiv mene. Sve što se dešava upereno je samo protiv mene i vlade. A onda je povodom premijerovih navoda stiglo pojašnjenje iz UX-a. Navode da su 4 pritvorena lica bila na šetnji u posebnom dijelu zatvora, te da je službenik obezbeđenja čuo povišenu glasnu komunikaciju nekog od njih sa nekim u sobi. Zbog udaljenosti na kojoj se nalazio, službenik obezbeđenja nije mogao jasno čuti riječi koje su pritvorenici međusobno razmijenili, što je i naveo u službenoj zabilješci sačinjenoj povodom ovog događaja. Povodom ovog događaja preduzete su i dodatne radnje radi potpunog utvrđivanja svih okolnosti. U tom cilju uzeta su i izjašnjenja od pritvorenih lica koja su se nalazila na šetnji, kao i od pritvorenih lica iz sobe, u kojima su sva ova lica negirala da su tokom međusobne komunikacije izrečene bilo kakve prijetnje ili uvrede. A nakon što su službenici UX-a prilikom pretresa sobe u kojoj između ostalih boravi i Radi Milošević pronašli nedozvoljenu biljnu materiju, izvršeno je testiranje lica. Kako navode iz UX-a, rezultati testa su negativni. Potpredsjednik DPS-a Ivan Vuković kazao je da će Demokratska partija socijalista u naredna 3 dana objaviti ime kandidata za predsjednika Crne Gore. On je u emisiji Drugačija radio veza na Anteni M rekao da još nisu odabrali kandidata za predsjedničke izbore jer su dali šansu onome što je bilo očekivanje dijela javnosti, a to je da potencijalni kandidat bude nestranačka ličnost. On je dodao i da su uradili istraživanje javnog mnijenja te da su rezultati pokazali da kandidati koji su najčešće pominjani kao nestranački, između ostalih Milica Pejanović-Đurišić, u ovom trenutku nemaju potencijal koji bi im garantovao uspjeh. Vuković je istakao i da vjeruje da će kandidat DPS-a ući u drugi krug i pobijediti. Demokratska Crna Gora izaći će sa imenom svog kandidata nakon DPS-a, jer kandidatura Alekse Bečića zavisi od toga da li će u trku ponovo ući Milo Đukanović, smatra pisac Đuro Radosavović. Za novu ističe i da bi bilo zanimljivije ako bi se aktuelni predsjednik države ponovo kandidovao, ali ne i zdravije za crnogorsko društvo. URA i SNP su, po njegovom mišljenju, svjesni da nemaju dovoljno glasača, ali i da im nikakvi izgovori neće mnogo pomoći u daljem trajanju na političkoj sceni. Milica Delibašić. Predsjednički izbori koji dolaze za nešto više od mjesec priča su za sebe i ne mogu se porediti sa parlamentarnim, ocjenjuje pisac i kolumnista Đuro Radosavović. Osvrćući se na potencijalne kandidate, kaže da demokrate sprovode takozvanu teaser kampanju i ispituju javno mnijenje kako bi odlučili da li će u trku ući i njihov lider Aleksa Bečić. Mislim da najviše to, da kandidatura demokrata ne zavisi toliko od Europe sad, koliko od toga da li će se Milo kandidovati ili neće. To je druga stvar. Jer Bečić, ako se Milo kandiduje, mislim da nema prostora za neki manever, odnosno nema prostora za veliki broj glasova, a ukoliko nema Milo, onda može da pokuša nešto da se tu takmiči sa ostalima. Tako da mislim da vjerovatno čekaju, a mnogi čekaju to. Kada je riječ o DPS-ovom kandidatu, njegovo ime, kaže Radosavović, trenutno u Crnoj Gori zna samo jedna osoba, Milo Đukanović. Đukanović se ponašao do sad kao, odnosno pokazao kao pronicljiv, hladnokrvan, i mislim da ako bude uvidio da neće sigurno pobijediti, u tom slučaju ide neko ko će biti žrtvovan jer on neće to sebi dozvoliti. Zanimljivije bi daleko bilo da bude on kandidat, u smislu da imamo još jednu veliku političku bitku. Da li bi bilo zdravije po društvo i nove političare da se povuče? Naravno da bi, ali bi bilo najzdravije da se povukao prije 10 godina.
a zavisno od toga da li će DPS iskoristiti keca iz rukava ili, kako kaže Radosavović, gurnuti nekog drugog da pokupi krivicu u slučaju poraza, nije sasvim siguran da li kandidat DF Andrija Mandić može da dobaci do eventualnog drugog kruga. Čini se da Andrija Mandić, ako uđe u drugi krug, to bi bili apsolutno zanimljivi izbori, a sa druge strane probudilo bi scenu, u smislu tad polarizacija potpuno dobija drugi smisao u odnosu na prvi krug. Tako da ne zna čovjek šta bi priželjkivao. Sa druge strane, to što dvije vladajuće partije URA i SNP neće imati svog predstavnika simptomatično je i teško da će im dodaje izgovori koje će oni ponuditi mnogo pomoći. Zapravo nemaju koga i nemaju glasače i to je to. Dakle, URA im postoji neka šansa da se oporavi u nekom narednom periodu ukoliko svi ostali dožive neki debakl pa oni isplivaju, ali taj comeback bi bio vrlo težak, a što se SNP-a tiče, Joković nakon svih ovih predsjednika partije, mislim da vrlo moguće će biti posljednji u smislu Socijalističke narodne partije. Ovi izbori ipak po mišljenju Radosavovića neće biti lakmus papir za parlamentarne koje će, kako kaže, ova vlada pokušati da odloži što je više moguće jer nemaju šta da izgube. Ovo su pozicije koje se jednom u životu otvaraju i sa tako malo čipova, odnosno da kažem uloge, odnosno glasova, odnosno procenata, držat će se noktima za sve dok mogu. Sa druge strane davaći izjave kako su oni otvoreni za izbore, kako oni je dočekaju izbore, naravno to neće biti u skladu sa onim kako se ponašaju. Stoga mislim da ovi izbori neće biti toliki pokazatelj, mislim da su više gradski, odnosno prethodni izbori bili slika kakvi će biti parlamentarni nego predsjednički. Jer, zaključuje, na predsjedničkim izborima ljudi glasaju više za pojedinca, lik, harizmu i zanemaruju odakle taj neko dolazi, što nije slučaj sa parlamentarnim. Na predsjedničke izbore ćemo sigurno 19. marta, a kad god izašli na parlamentarne, birački spisak bit će u istom nesređenom stanju. Sagovornici Nemanje Živaljeviće kažu da su još aktualne manjkavosti u spisku na koje se već godinama ukazuje. Odgovornost za nečinjenje vide u radu Ministarstva unutrašnjih poslova, ali i u redovima aktualne većine. Poručuju da je neophodno ažurirati podatke neophodne za birački spisak i usvojiti zakone neophodne za reformu izbornog zakonodavstva. Fantomski glasači prekrajaju izbornu volju, birački spiskovi u haosu i mrtvi imaju pravo glasa. Ovo su samo neki od naslova u proteklih deceniju koji su ukazivali da u crnogorskom biračkom spisku nešto nije štimalo. Zato je njegovo sređivanje bio jedan od prioriteta vlasti iz 2020. tim prije što su za stanje u spisku optuživali DPS. Moramo napomenuti da smo inicijatori Savjeta za kontrolu biračkog spiska, jer uređeno prebivalište znači uređenu državu. Ali uređivanja očigledno nije bilo. I SEMIA tvrde da u biračkom spisku još uvijek imamo netačne podatke. Mi nikad nismo sredili naš registar prebivalište i registar državljana. Kada pogledate registar prebivalište, vidjet ćete da se u njemu nalaze upisani i oni ljudi koji zapravo ne žive u Crnoj Gori. Zato je u ovom trenutku ogroman procenat stanovnika dio biračkog spiska, čak 88%. To se kosi sa zdravom logikom i kad pogledate prosjek sa zemljama Evropske unije, taj prosjek je negdje oko 70%. Već vidite da tu nešto nije u redu. Nekadašnji članovi odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu sa kojima smo razgovarali, odgovorne za nesređeni birački spisak vide u nadležnom ministarstvu, ali i u svojim redovima. Mislim da nam je to trebalo da bude jedno od prioriteta. Ne manji nego sve ovo što se dešava, sve ovo što donosimo sada i što se tiče izbora. Jer ćemo ući u jednu utakmicu ili ja ne mogu da sad kažem da uperim prstom ni na koga, ali smo se pokazali nezrelo kao izborna većina. Odgovornost nosi Ministarstvo unutrašnjih poslova i u 42. i u 43. vladi, jer nisu uradili skoro ništa da dođe do sređivanja biračkog spiska. Zato ostaje bojazan od skorijih izbornih procesa, kažu naši sagovornici. Ukoliko odstupamo, kao što se sada to dešava, od toga onda ćemo imati biračke spiskove kakvi imamo. A to su spiskovi koji vam ne mogu garantovati da za naše predstavnike zaista glasaju, da ih biraju oni ljudi koji žive i rade u Crnoj Gori.
ovako ćemo ući evo i sada na predsjedničke izbore, a vrlo vjerovatne i izvjesne vanredne parlamentarne izbore sa nesređenim biračkim spiskom, sa šavnikom koji može biti primjer nekima za blokadu, tako da vrlo da sam kažem zabrinuto o tome kako će se odvijati budući izborni proces. Šta treba promijeniti u biračkom spisku, te ko je odgovoran za aktualno stanje, pitali smo vladu i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Na pitanja poslata prije 5 dana nismo dobili odgovor. Također, za ovu temu nismo uspjeli da nađemo sagovornika ni u redovima Demokratske partije socijalista. Radna grupa koja će raditi na unapređenju prijedloga zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalnom djelatnošću održala je prvu sjednicu i ima rok do 27. februara da ovo zakonsko rješenje unaprijedi. Predsjednik Odbora za politički sistem, Momo Koprivica, kaže da je utvrđena metodologija rada i već sutra nastavljaju rad član po član kako bi u narednih 14 dana imali produktivnog rada. Koprivica je dodao kako je potreban zakon koji će objediniti sve borce protiv kriminala i korupcije, pa je potrebno znanje svih koji su uključeni. Sve vrste goriva u Crnoj Gori od sutra će biti jeftinije od 3 do 12 centi, saopštilo je Ministarstvo kapitalnih investicija. Eurosuper 95 i 98 pojeftinili su 3 centa i u narednih 15 dana koštaće euro 44, odnosno euro 49 centi. Cijena euro dizela niža je 12 centi i iznosi euro i 40. Lož ulje je pojeftinilo 1 cent na euro i 45. Zemljotres jačine 5,3 jedinica Richterove skale pogodio je Rumuniju, saopštio je Evropsko-mediteranski seizmološki centar. Osjetio se i u Beogradu i drugim mjestima u Srbiji. Epicentar potresa je bio 16 km sjeverozapadno od mjesta Târgu Jiu u Rumuniji, a za sada nije poznato da li je izazvao materijalnu i ljudsku štetu. A iz turskog grada Kahraman Maraš javili su se naši vatrogasci. Kako kaže načelnik službe zaštite i spašavanja glavnog grada Goran Janković, do sada su izvukli 32 stradala lica i na sreću juče jedno dijete koje je živo i zdravo. Dodaje i da su dobro snabdjeveni osnovnim životnim namirnicama, pa u tom smislu neće opterećivati Tursku. Ono što predstavlja veliki problem jeste da je veliki broj članova porodica stradalih na licu mjesta i da čak u određenim trenucima postoje i nemiri, i nervoze, i ljutnje, i intervencije policije, obzirom da samo uklanjanje svih objekata, odnosno pronalazak stradalih, ne ide baš onim tempom koji bi onda možda oni željeli. Ovim putem još jednom želim da pozdravim sve i da kažem da su crnogorski timovi, odnosno prije svega Podgorica i Nikšić, na visini zadatka, da nećemo brukati prije svega svoje grade, onda naravno i svoju državu, i da ćemo se i u narednom periodu truditi da spasimo makar jedan život i da pomognemo onoliko koliko je u našoj mogućnosti. Zahvaljujem, imate pozdrav od vatrogasaca Podgorice i Nikšića. Broj žrtava katastrofalnog zemljotresa u Turskoj i Siriji je prešao 36.000. Tlo ne miruje, svakodnevno se registruju novi potresi. Hiljade spasilaca već 8. dan bore se za svaki život ispod ruševina. Sudnji dan, tako je stanovnicima pogođenih turskih gradova izgledao moment kada se desio razorni zemljotres. Stotine kuća, džamija, škola i poslovnih objekata je uništeno, a broj stradalih nastavlja dramatično da raste, pa je već premašio 36.000. Gradovi su praktično u potpunosti sravnjeni sa zemljom, a građani koji su uspjeli da prežive, mahom su evakuisani iz regiona i trenutno borave u šatorima. Zafer Bončuk otkrio je da je njegova 75-godišnja majka još uvijek bila živa kada je našao ispod ruševina. Satima je, kaže, zvao pomoć, ali ona nije stigla. Umrla je u utorak na naše oči. Zvao sam sve. Kažu, nisu kvalifikovani. Dosta nam je, ne želimo hranu, piće, zalihe, želimo da nam spasu živote. Molim vas, čujte nas. Slična situacija je i u Siriji, čiji stanovnici nakon godina rata, a sada i zemljotresa, smatraju da ih je čitav svijet iznevjerio. Da se ovako nešto desilo u Evropi ili negdje drugo, čitav svijet bi se skupio da spasi ljude, ali ovdje nikoga nije briga. Niko ne pita za nas, niko nam ništa ne daje, ni naša vlada, ni Turska.
Vlasti u Turskoj kažu da se srušilo oko 6.500 zgrada, a brojne su oštećene u zoni potresa koja zahvata oko 13 miliona ljudi. Neki investitori su već uhapšeni. Došao sam juče i nije bilo nikoga, nije bilo spasilačkih ekipa. Popeo sam se sam, pogledao, prošetao. Vidio sam tijela i izvukli smo ih ispod ruševina. Neki bez glave, ima svega, vjerujte mi, svega ima. Imamo ukrajinske goste koji su pobjegli od rata, a i oni leže unutra. Sa djecom spavam u autu. Noću temperatura bude i minus 22. Pokušat ćemo da preživimo do proljeća. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen obećala je veću pomoć Turskoj. U telefonskom razgovoru sa turskim predsjednikom Erdoganom kazala je da će odgovoriti na najnoviji zahtjev Turske za većim kapacitetom pomoći, posebno šatora, ćebadi i grijača. Generalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije Tedros Ghebreyesus kazao je da je sirijski predsjednik Bashar al-Assad pokazao spremnost da razmotri otvaranje drugih graničnih prelaza za isporuku pomoći žrtvama zemljotresa na sjeverozapadu zemlje koju drže pobunjenici. Solidarnost uvijek dolazi do izražaja kada je riječ o velikim katastrofama. Međutim, njen izostanak je čest u svakodnevnom životu u situacijama gdje se podrazumijeva. Koliko je ona bitna i zašto se ponekad čini da živimo u društvu u kome smo više okrenuti sopstvenim potrebama, te šta je neophodno uraditi da ona postane moto življenja, pogledajte u prilogu Željke Mirković. Vođa crnogorskog tima za zaštitu i spašavanje iz ruševina Milan Radović, koji je u nedjelju sa grupom vatrogasaca došao iz Turske, na svojoj koži je po ko zna koji put osjetio šta znači solidarnost. Kažu da su vatrogasci i spasioci u svakodnevnoj situaciji da pokažu solidarnost, međutim ponekad donosioci odluka zakažu i reaguju se onda kada se nešto desi. Nažalost, treba nešto da se desi da bismo mi pokazali da smo solidarni, jer to je u biti crnogorskog građanina, da je najbolji onda kad je najteže. Da je tako, pokazuje i angažovanost na prikupljanju pomoći za stanovnike Turske i Sirije pogođene razornim zemljotresom, gdje je preko žiro računa prikupljeno preko 72.000 eura. Kada je u pitanju situacija sa zemljotresom, katastrofalnim zemljotresom u Turskoj i Siriji, naš narod se vrlo brzo odazvao i vrlo brzo je upućivao pitanja Crvenom krstu Crne Gore na koji način može da se organizuje i da pomogne onima koji su najugroženi. Da solidarnosti ne manjka kada su na sceni velike krize i katastrofe, kažu i naše sagovornice. Čini se nekada kada razgovaramo sa ljudima da oni imaju nekakav utisak da živimo u kompetitivnom društvu, u društvu u kojem je bitno da brinemo o sebi, o svojim potrebama, da nekako samo o sebi brinemo, što zapravo nije dobro. Ono što jeste fakat da kada se dese krizne situacije, građani su često spremni da pomognu onima koji su najugroženiji. Ono što nedostaje jeste da budemo humaniji i solidarniji onda kada krizne situacije nisu na snazi, odnosno tokom cijele godine. Stoga bi kao društvo bilo potrebno okrenuti se solidarnosti kako bi ona postala moto življenja. Kada mi stvaramo takvu atmosferu da radimo stvari koje su dobre za druge ljude i mi se nekako u takvom društvu osjećamo bezbjedno, osjećamo se sigurno, osjećamo se da ako mi nekome pomognemo i nama će neko sutra pomoći. A koliko smo zaista solidarni kada to zajedništvo najviše dolazi do izražaja, pitali smo i sugrađane. Pošto je moj brat bio među ovim spasiocima, on je mogao da ne ide, to nije bila radna obaveza, ali to se nije dovodilo u pitanje. Znači, u takvim stvarima stvarno jesmo humani, ali nisam sigurna da smo humani ovako u običnom životu, u dnevnim situacijama. Pa sve manje, sve manje. Nismo organizovani u tom smislu, da kao društvo u cjelini, ne kao pojedinci. Kada se desi neka nesreća, pokazuje da ipak jesmo društvo koje jeste solidarno, koje misli na druge, iako možda i neki drugi naši aspekti, da kažem, našeg mentaliteta pokazuje da možda imamo i neke druge vrste, da kažem, osjećaja ili neosjećaja prema drugima. Opet se nadamo u ovo društvo da opstane na tom putu, jer nema, bez solidarnosti nema života. Empatija i solidarnost idu ruku pod ruku, a priroda je tu da opomene čovjeka. Tek je priroda ovoga puta pokazala koliko može u svakom momentu da se desi da čovjek pokaže koliko je mali.
U Crnoj Gori je u posljednjih mjesec MMR vakcinu primilo oko 4000 djece, ali obuhvat i dalje alarmantno nizak i registrovanje prvih slučajeva malih boginja je gotovo neizbježno. Ocijenjeno je na sjednici Odbora za zdravstvo, rad i socijalno staranje. To skupštinsko tijelo danas je obavilo kontrolno saslušanje na temu obuhvat djece vakcinisane MMR vakcinom. Mi u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji bilježimo da recimo 21. u odnosu na 20. godinu dolazi do značajnog rasta, gotovo 6 puta je povećan broj ovih oboljenja. Sa druge strane, zašto je to eminentna prijetnja u Crnoj Gori? Čuli smo od uvaženih kolega, ljekara iz Instituta za javno zdravlje, a također ste vi potencirali i poštovani gospodin Mugoša, da se radi o izuzetno zaraznom oboljenju. Niska stopa imunizacije je sada crveni alarm, jer se njene posljedice mogu mjeriti dječjim životima. Drago mi je što je ovo pitanje prava djeteta prepoznato kao prioritet ovog odbora, a time i cijelog društva. Za UNICEF će ovo pitanje nastaviti da bude apsolutni prioritet. Nastavit ćemo da u partnerstvu sa Evropskom unijom podržavamo zdravstveni sistem i roditelje da zaštite svako dijete. O sportu će Uroš Radulović. Uroš, Đurđina Jauković baš nema sreće. Tako je, Jelena doživjela je novu tešku povredu. Drugi put u karijeri Đurđina Jauković doživjela je jednu od najtežih sportskih povreda. Ponovo je pokidala prednji ukršteni ligament lijevog koljena. Bombarderka Bresta i naše reprezentacije nezgodu je pretrpjela u nacionalnom šampionatu na gostovanju Šambreu. Istu povredu je Jauković doživjela u septembru 2021. kada je i propustila svjetsko prvenstvo u Španiji. Kako za sada stvari stoje, neće biti ni na narednom mundijalu koji je zakazan 30. novembra. Jauković prvo treba da se operiše, potom je čeka rehabilitacija od minimum pola godine. Poraz košarkašica Crne Gore od Danske 81-84 u posljednjem kolu kvalifikacija za Eurobasket ne boli, jer je naša reprezentacija prije 4 dana pobjedom nad Austrijom izborila 7. uzastopni plasman na evropsko prvenstvo. Tim koji predvodi Jelena Škerović saznaće imena rivala 8. marta na žrijebu u Sloveniji. Bila je to prilika da naše košarkašice prvi put u kvalifikacijama ostvare maksimalan učinak, ali se ovaj poraz sinoć od Danske možda i mogao očekivati imajući u vidu da je selektorka Jelena Škerović na parket poslala igračice sa najmanjom minutažom te poštedila Jelenu Dubljević i Božicu Mujović. I pored toga ekipa je igrala egal utakmicu koja je otišla u dodatnih 5 minuta gdje je Danska ipak pobjedila. Generalni utisak je i pored poraza sjajan, Crna Gora će 7. zastupni put biti učesnik prvenstva Starokontinenta. Ono što raduje ispred ovakve atmosfere i bodranja sa tribina, da su djevojke koje su manje igrale tokom ovih godina i neke nove djevojke koje su došle dobile šansu na čas, oni su to iskoristile na najbolji mogući način. Imali smo svoju neku šansu da završimo utakmicu prije produžetka, međutim nismo iskoristili. To je to ono iskustvo koje smo imali i u tako važnim momentima izgubljene lopte. Nismo napravili box out ispod koša, one su uhvatile imali su tri šuta za pobjedu. Tako da raduje ta neka prikazana igra od tih mladih djevojaka i mi smo naš cilj ostvarili i okrećemo se dalje. Selektorka je posle utakmice najavila da se sada traži igračica na poziciji 5, jer je Markiša Getling u ovim kvalifikacijama igrala samo na 2 utakmice, te najavila povlačenje na kraju sezone. Moramo da tražimo na petici, kao što vidite imamo mlade igrače, Maju Bigović i Lanu Vukčević koje prvi put su sada nastupali za reprezentaciju, tako da potrebno nam je ispod koša jedna petica. Kada je u pitanju lista strijelaca, Marija Leković sa 18 poena najefikasnije u našem timu, Dragana Živković je upisala 17, a Sofija Živaljević 15. Dakle, naše košarkašice ove godine čeka Eurobasket koji se održava od 15. do 25. juna u Izraelu i Sloveniji.
Od košarkaških aktuelnosti vijest da je MVP 19. kola ABA ligi igrač Mornara Gregor Glas. U važnoj pobjedi Barana u Topolici nad MZT-om 93-84, Slovenac je ubacio 26 poena uz 7 skokova i 3 asistencije. Selimo se na drugi kraj svijeta, u Arizonu. Kansas City Chiefsi pobijedili su Philadelphia Eaglese 38-35 u 57. izdanju Superbola. U Sjedinjenim državama američki fudbal je sport broj 1, na Super Bowl događaj koji se ne propušta. Arizona je bila domaćin ovog spektakla u kojem su Kansas City Chiefsi nakon velikog preokreta savladali Philadelphia Eaglese 38-35. Ovakav epilog nije međutim izgledao realan na poluvremenu jer su Eagles imali prednost od 10 poena. Ipak prevagu je donio Patrick Mahomes koji je drugi put u karijeri podigao Lombardijev trofej, a također je prekinuo takozvano prokletstvo najboljeg igrača jer je postao prvi MVP sezone koji je igrao Super Bowl i osvojio ga još od legendarnog Kurta Warnera 1999. godine. Cijenim ovaj rezultat zbog proteklih neuspjeha. Porazi u prošlom Super Bowlu kao i finalu konferencije omogućava mi da još više cijenim činjenicu da ovdje pred vama stojim ponovo kao šampion. Za Chiefs-e ovo je drugi osvojeni Super Bowl u posljednje 4 godine, a ukupno treći u istoriji. I u Odjavi informacija da se sutra poslije 2,5 mjeseca nastavlja Liga šampiona prvim utakmicama osmine finala. U utorak 2 derbija na San Siru Milan-Tottenham, a spektakl u gradu svjetlosti Paris Saint-Germain-Bayern München. Jelena, o sportu to je sve. Hvala, Uroše. Naslove dana za kraj gledamo još jednom. Na Morači počela rušenja nelegalnih objekata Montenegro Petrola za proizvodnju šljunka. Premijer i ministri poručuju da tu neće stati. ODT provjerava navode premijera da je Radu Miloševiću u zatvoru prijetio optuženi za ubistvo Mario Miloševića nakon njegovog komentara na to što je kod bivšeg direktora uprave Carina i njegovog partijskog kolege pronađena marihuana. DPS u naredna 3 dana najavljuje ime kandidata za predsjednika države. Pisac Đuro Radosavović smatra da taj potez čekaju i demokrate kako bi odlučili o svom. Više od 36.000 ljudi poginulo u zemljotresima u Turskoj i Siriji. Potraga za preživjelima se nastavlja, učestvuju i spasioci iz Podgorice i Nikšića. Pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost do 16 stepeni. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu. Prijatno večer.